Prvi čovjek vlade i DPS-a na savjetu je dobio priliku da komentariše sigurno jedan od najznačajnijih političkih događaja u istoriji Evropske unije, Brexit. Đukanović poštuje demokratsku volju Britanaca, ali mu se kaže ne sviđa što je ova odluka na domaćoj političkoj sceni dala zamah antievropskim strukturama. Koji, kao što vidimo, intenzivno poslednjih godina pokušavaju da ožive iluziju Crnoj Gori i Balkanu, da postoji alternativni put razvoja u odnosu na ovaj matično već zasnovani put evropskog i evroatlantskog razvoja naše zemlje i našeg regiona. Da kažem, ti glasovi gotovo da ne zaslužuju komentar. Na evropskom putu mjesecima nas ne predvodi ministar vanjskih poslova, čija je fotelja i dalje prazna. Dok se novi šef diplomatije ne izabere, spoljnu politiku vodit će premijer. To bi moglo da potraje i do oktobra, jer Đukanović traži rješenje na duže staze, a politička situacija na globalnom nivou je više nego delikatna. Formalizovat ćemo to na sjednici vlade u četvrtak, time što ćemo predsjednika vlade zadužiti da koordinira rad tog resora do izbora ministra spoljnih poslova. Đukanović je kazao da je njegova partija zadovoljna intenzitetom ispunjavanja izbornih obećanja u protekle 4 godine. To je i zaključak sa današnje sjednice Savjeta za praćenje izbornog programa DPS-a. Ipak, kolege je lider i premijer podsjetio da se od stare slave ne živi. I da se i najuspješnije vlasti u nekom vremenu mijenjaju. Vlastima koje makar ponude neku bolju perspektivu građanima u narednom periodu, ispit će se polagati, rekao bih, gotovo isključivo na pitanjima kvaliteta života u Crnoj Gori. Predsjednik DPS-a priznaje da se moglo više, bolje i brže. Pravda se krizom političkog sistema, neefikasnošću administracije i usporavanjem pri donošenju odluka, za što krivi SDP. Đukanović ipak vjeruje u pobjedu i na oktobarskim izborima. Ulazimo u jedan izborni proces koji će biti nikad teži u odnosu na sve izborne procese kroz koje smo prošli. U međuvremenu tim pitanjima se bavi vlada izbornog povjerenja. Njen potpredsjednik Milorad Vujović kazao je da opozicioni ministri nailaze na ljubazne opstrukcije. Đukanović kaže da za te ocjene nema argumenata. Nijesam do sada zaista razumio da te ocjene imaju, da kažem, neko svoje argumentovano utemeljenje. Sve što je predviđeno političkim sporazumom i sve što je zapisano u lex specialisu će iskoristiti o svojih prava. Novinare je interesovalo i da li predsjednik DPS-a smatra da Svetozara Marovića, Lazara Rađenovića i Žarka Pavićevića, koji više nije su u vrhu partije, treba isključiti iz članstva. Mislim da je tu nevažno šta ja smatram, mislim da je tu važno šta kaže statut. Da li ste vi lično za isključivanje? To je nevažno. To je nevažno. Ja ne mislim da su partije danas u višepartijskom sistemu organizacije u kojima treba trenirati strogoću. Dakle, nema potrebe za tim. Prvi čovjek vlade osvrnuo se i na navodno nezakonitu prodaju zemlje u Buljarici. Komentarisao je i krivičnu prijavu koju je protiv njega i članova Savjeta za privatizaciju podnijela mreža za afirmaciju nevladinog sektora. Ovo što je predloženo vladi od strane Ministarstva financija, ponavljam, uz učešće zaštitnice imovinskih interesa države je prema našem saznanju državna imovina i naše neprikosnoveno pravo da ulazimo u turističku valorizaciju saglasno viziji koju ima vlada. To što me neko tuži zbog toga je dio crnogorskog folklora i ne pridajem tome važnosti. Đukanović je podsjetio da je na vladi dao prijedlog da Budimir Mugoša i Jazra Jasavić zauzmu mjesto ministra poljoprivrede i potpredsjednika. O tome sada treba da se izjasni parlament.